Onda četvrto pitanje ovaj pitalac pita i kaže, a kada je sudnji dan? Prvo šta je ima, šta je islam, šta je iman, šta je ihsan? I onda kaže, a kada je sudnji dan? Kaže Allahov poslanik, onaj koga pitaš, iako je poslanik, ne zna ništa više osim od tebe koji pitaš. Još poslanik ne zna da je to Džibril, ali poslanik zna da sudnji dan ne zna niko kada će biti osim Allah. Kaže, ja kojeg pitaš, ne znam ništa više od tebe koji pita. Zato kada vidi, pogledajte, ovo su sve velika pravila. Kada dođe tamo u novinama, kada dođe na televiziji, 2016. 12. januara, sudnji dan, 2865. 1998. Koliko su do sad imali prognoza da će biti sudnji dan? Ne zna niko kada će biti sudnji dan osim Allah subhanahu wa ta'ala, i to nije znao njegov najveći miljenik Muhammed alejhi salatu vesselam. U osnovi gajb, šta će se sad nakon minutu desiti, ne zna niko osim Allah. Zato kada vam dođu ovi stručnjaci koji ne plaćaju PDV, niti porez, niti carinu na zapise i hamajlije, i što ljudima pljačkaju pare, kad kaže vako, onako, bit će ti, doće ti, ovi pogotovo što ljude proglašavaju jarcima i devama i kozama i ostalim domaćim divljim životinjama, znači to je laž, ne na kvadrat, na 16 kvadrata. A meni je uvijek bilo to smiješno i čudno da ljudi povjeruju u te budaleštine. Sad ti imaš 12 mjeseci i 12 životinja u horoskopu i on sad piše za sve te životinje isti govor. I ljudi vjeruju. Allaha mi, ljudi isto da nemaju pameti. Jedan u Australiji, jedan u Americi, jedan u Bosni, svima on njima, ali normalno oni pišu, kaže, sada prolazite kroz teške momente. A vi kaže, svidio Boga ti, svidio što im se sjetio. Ali pred vama su, kaže, sada dobra vremena. I on vjeruje kakav Buharija, kakav Muslim, kakav Kur'an, kakav hođa, nema Bibi. On kaže, Boga mi svidio, stvarno sam kroz teška vremena prolazio. Tokmaku jedan, pa svi prolazimo kroz teška vremena, čoveče. Ima liko da mu nije teško. Ali eto, zapamtite, znači, gajb ne zna niko osim Allah subhanahu wa ta'ala. Svako ko ti dođe i kaže sutra će biti to, x voz, kuća ti daleko od moje bila. Vremenska prognoza ne potpada pod to, zato što oni to i kažu, šta? Prognoza. Oni ne kažu bit će sutra sigurno. To kažu prognoziramo, tako da to ne potpada pod to.